Prazni tereni i prazne teretane. Već više od mjesec traje sportska pauza u skoro cijelom svijetu. Sportisti su ispali iz ritma, pokušavaju da ga koliko toliko drže u kućnoj atmosferi. To rade i fudbaleri budućnosti, koji rade po programu kondicionog trenera Nikole Vukčevića. Program koji igrači dobijaju zasniva se na setu vježbi prevencije od povrede, kor vježbi, balansa i snage. Naravno, sve to snimljeno kako bi igrači što lakše sprovodili treninge kućama. Koliko se na taj način organizam profesionalnog sportiste može očuvati, veliko je pitanje, ali drugog izbora nema. Pridržavanje programa je zapravo i neophodno, jer slijedi naporan period kad god se takmičenja nastave. Rizik od povreda će biti veći i stoga igrači koji se pridržavaju u većini da ispoštuju svoj program će imati manji rizik od povreda. Pauza već traje dugo. Što duže traje, proces povratka u formu bit će sve teži i duži, a vremena za pripreme neće biti mnogo. Period koji dobijemo za pripreme neće biti dovoljen, jer ponavljam, zbog specifičnosti situacije, ali igrači će se morati adaptirati. Taj period će biti kratak, da li će to biti 2 ili 3 nedelje, ja čisto sumnjam da će biti više od toga. Je li to malo? Znate kako, malo jeste, ali ponavljam, igrači moraju ispoštovati u ovoj pauzi koliko je moguće taj program kako bi smanjili rizik od povreda, jer rizik od povreda će biti sigurno veliki. U vrhunskom sportu ishrana je veoma važan segment u procesu fizičke pripreme. Jedan igrač, profesionalac, mora paziti na unos visokokaloričnih namirnica, smanjiti naravno što je moguće unos tjestenina i drugih raznih namirnica koje štete organizmu, povećati unos povrća, što je moja generalna preporuka. Vukčević kaže da su oni članovi stručnog štaba u kontaktu sa igračima budućnosti, da momci sprovode planirane aktivnosti i naglašava da je klub poboljšao uslove za treninge i u normalnim okolnostima. Predsjednik, koji se potvrdio u više navrata sa svojim gestovima, obezbijedio nama i Team Polar System 2, znači to je online tracking, praćenje igrača u toku treninga i utakmice, što je, da kažem, jedan iskorak u crnogorskom fudbalu, jer na taj način mi pratimo trenažni mikrociklus, pratimo eventualne prevencije od povreda, znači pratimo intenzitet, da eventualno neki dan ne opteretimo više igrača. E sada, evropski klubovi to imaju godinama unazad, mi smo tek krenuli, ali ja kažem bolje ikad nego nikad. Slične uslove imaju, kaže Vukčević, i mlađe selekcije, što bi u doglednoj budućnosti trebalo da poveća i kvalitet rada i praćenje talentovane djece, te hvatanje koraka za razvijenim klubovima, makar iz okruženja.